Policija je podnela krivičnu prijavu protiv bivšeg direktora Centra za socijalni rad u Zvorniku Vukašina Nikolića, jer je, dok je bio na toj funkciji, nezakonito zaposlio svoje kćerke u ovoj javnoj ustanovi. Na potezu je sada okružno tužilaštvo u Bijeljini. Mimo javnog konkursa do posla, zahvaljujući porodičnim i stranačkim vezama, to se kaže Miroslav Ilić, član Narodnog fronta, desilo u Zvorniku kada je bivši direktor Centra za socijalni rad iz Zvornika Vukašin Nikolić, dok je bio na toj poziciji, zaposlio svoje kćerke. Konkurs je, kaže Ilić, bio raspisan samo na oglasnoj tabli preduzeća. Pa ja sam nakon saznanja i dobijanja dokaza da je bivši, sad već bivši direktor Centra socijalni rad Vukašin Nikolić zaposlio svoje dvije kćerke bliznakinje i da se ta firma Centra socijalni rad faktički pretvorila u jednu porodičnu firmu familije Nikolić, podijelio sam putem društvenih mreža na svojoj Facebook stranici sve dokaze i saznanja, tačnije platnu listu na kojoj se tačno vidi da se nalaze njegove dvije ćerke bliznakinje. Protiv lica sa inicijalima VN, koje je obavljalo funkciju direktora javne ustanove u Zvorniku, policijska uprava podnijela je Bijeljinskom okružnom javnom tužilaštvu izvještaj o počinjenim krivičnim djelima. Lice sa inicijalima VN iz Zvornika, koje je direktor javne ustanove, osumnjičeno je za zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja i nesavjestan rad u službi, jer javni konkurs za prijem u radni odnos na neodređeno vrijeme nije objavilo u jednom od dnevnih listova, te nije ispoštovalo konkursnu proceduru, čime je onemogućilo drugim kandidatima da se prijave na navedeni konkurs. Na ovaj način zaposlenje je omogućilo tačno određenim kandidatima. Zvorničani znaju kako se do posla najčešće stiže. Kažu, vrijeme je da svi koji rade mimo zakona budu kažnjeni. Odeš u stranku, stranačku knjižicu. Posao vrlo jednostavno, a ovako ne. Moja čerka je tolike godine bila nezaposlena. Ona je završila je hemijsku, tehničku u Glinci, nije mogla da se zaposle tolike godine. Sad je počela da radi u Bingu. Upravo zapošljavanje podobnih doprinijelo je odlasku mladih, kaže Ilić. Svakodnevno možemo da vidimo odlazak sve većeg broja mladih ljudi, jer jednostavno ono što je poražavajuće za njih i za čitavo društvo je samo stranačko zapošljavanje, a u posljednje vrijeme, još jednom ponavljam, možemo da vidimo da je to i porodično zapošljavanje. Znači, velika stopa nepotizma i pojedine firme se pretvaraju u stranačke firme. Nikolić nije želio govoriti pred kamerom. U telefonskom razgovoru je kazao da je upoznat sa krivičnom prijavom protiv njega, te da ovi navodi nisu tačni. Sprovedena je tvrdi regularna procedura i zaposlio je, kaže, socijalne radnike koji su tada bili neophodni ustanovi. Nekadašnji direktor Centra za socijalni rad iz Zvornika inače je kadar Demosa. Spomenka Stevanović, predsjednik gradskog odbora Demosa u Zvorniku, kaže da treba sačekati konačnu riječ nadležnih organa. Dodaje da se svako, a posebno funkcioneri, moraju pridržavati zakona i da svako, ako se krivica dokaže, treba odgovarati za svoje postupke.